Delegacija radne grupe Vijeća Evropske unije sastala se prvo sa predsjedavajućim Vijećem ministara Bosne i Hercegovine Denisom Zvezdićem. Oni su kazali da je Bosna i Hercegovina ostvarila određeni napredak u kontekstu evropskih integracija, te da je to vidljivo iz mišljenja Evropske komisije koje je Bosnu i Hercegovinu ponovo stavilo, kako su kazali, u fokus Evropske unije. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine kazao je da bi kandidatski status naše zemlje bila najbolja zapravo poruka i podstrek da budu ispunjeni svi oni zahtjevi i preporuke iz mišljenja Evropske komisije. Delegacija se nešto kasnije sastala sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefikom Džaferovićem, ali i sa delegacijom BH parlamenta, sa delegacijom Doma naroda. Otprilike iste poruke i preporuke bile su i nakon ovih sastanaka. No koliko smo zaista u fokusu Evropske unije i kakva je naša perspektiva u tom kontekstu? Niz dokumenata u zadnje vrijeme potvrđuje vrlo jasno opredijeljenost na Evropske komisije kad je u pitanju proširenje na Evropske unije i perspektivu, evropsku perspektivu svih zemalja Zapadnog Balkana. I vrlo jasno u svim dokumentima, vrlo jasno se ponovo osim tog komitmenta, toj opredijeljenosti, vrlo jasno se naglašava što se očekuje od svake zemlje kako bi ubrzale svoj proces prema punopravnom članstvu Evropskoj uniji. U kontekstu perspektive Zapadnog Balkana, njemačka kancelarka Angela Merkel kazala je da Zapadni Balkan ima evropsku perspektivu ukoliko ispuni sve one uslove koji su potrebni za članstvo u Evropsku uniju. Ona je kazala da ima mnogo nesuglasica koje je na ovom prostoru potrebno riješiti. Kao pozitivan primjer navela je rješenje i kompromis između Atine i Skoplja u vezi sa promjenom imena Makedonije u Sjevernu Makedoniju. Ona je kazala da to može poslužiti kao pozitivan primjer za rješenje problema i nesuglasica u Bosni i Hercegovini, ali i nesuglasica koje imaju Srbija i Kosovo. Ona je to kazala u oči samita o Zapadnom Balkanu, koji će biti održan 5. jula u Poljskoj u okviru Berlinskog procesa. Podsjetimo, Berlinski proces pokrenut je upravo sa ciljem intenziviranja neriješenih pitanja na Zapadnom Balkanu.